Šta snima? Joj, ujel ga sa rep. Kad se malo, Nado. Areks. Mama, ne diraj u njih. Nado, Nado. Sad je on dole. A? Sad je on dole. O, gdje su deca? Gdje su deca? Ajde, Arek. Ajde, Arek. Ajde, ustaj. Ne dajte bebo! Ne dajte bebo! Kada je drugi? Eto, ja nisam malo dugo. Moram da pratim. Malo platim. Ma, prestani, Nado, Nado. Nada. Dobro je, dobro je. Udala. Duši dub. Dosta. Ej! Ne dupe. Ne dupe, kaj mi. Mama, mobil. Mobilni. Ja. Aha. Ne, uzet će Tamara mobilni. Javi se ako stigneš. Arek. Javi se, taco, javi se. Pritisni halo. Halo? Evo Željke.